Čuvar tradicija, mnogih tradicija grada Požege, gospodin Zdravko Plezinger, da dođe ovdje pred vas, jer on će večeras zapaliti Ivanjski krijes. Evo sa bakljama okružila je krijes koji će upravo sada zapaliti gospodin Zdravko Plezinger. A vaše oči do ovih lukite prema njegu, jer i njemu će sada gorjeti. Yeah.